31. mart, dan odbrane grada, borci obilježavaju ponosno, jer je opšte poznato da je 92. godine uveliko bio rat u Hrvatskoj, podsjetio ovom prilikom predsjednik gradske boračke organizacije. Da Bijeljina tih dana nije odbranjena, danas ne bismo bili na ovim prostorima, naglasio je on. Tih godina se srpski narod dobro organizovao uz pomoć jugoslovenske vojske koja je učestvovala u ovim dešavanjima 92. godine. Grad Bijeljina je odbranjen, stavljen u rukama snaga vojske Republike Srpske. Sve vrijeme rata Bijeljina je bila žila kucavica Republike Srpske krajini. Znamo da Bijeljina tih dana nije odbranjena, da mi sigurno ne bismo danas bili na ovim prostorima, da s ponosom slavimo ovaj dan, da ćemo ovaj dan zauvijek slaviti, da je ovo sigurno jedan od najznačajnijih datuma u novijoj istoriji Republike Srpske. Ovo je jedan u nizu datuma kojim se šalje poruka mira, izjavio je predsjednik boračke organizacije Srpske Milomir Savčić, naglasivši da u svim sukobima strada istina. Danas, kaže on, 26 godina poslije tih događaja, imamo dvije potpuno različite istine. Jedna od tih istina koju su čak navodno utvrdili oni koji su profesionalno zaduženi da se bave istraživanjem i dokumentovanjem, tvrdi da su Srbi napali Bijeljinu kako bi preuzeli vlast. Ako se imalo pogledaju dokumenti iz tog vremena, vidjet će se da su Srbi imali apsolutnu vlast jer su bili najbrojniji na izborima koji su prethodno održani, rekao je Savčić. Prema njegovim riječima, druga istina koju predstavljaju jeste da su srpske paravojne snage napale nenaoružano nesrpsko stanovništvo i počinili zločin. Na sreću imamo dokumente, nesrpske dokumente, koje dokazuju suprotno. Sam komandant jedinice crnih labudova, muslimanskih paravojnih formacija, govori o tome kako su na današnji dan prije 26 godina, da se izrazim njegovim rječnikom, povaljali više Arkanovaca, a da su oni imali trojicu poginulih. Pored toga i drugi izvori govore upravo o tome. Dakle, ne radi se o napadu na nenaoružani nesrpski narod, nego se radi o tome da su muslimanske snage blokirale grad Bijeljinu, da i pored više pokušaja da se uspostavi red i mir, da nije došlo do dogovora, do sporazuma i onda je došlo do onoga do čega najčešće dolazi. U obavezi smo da kao djeca poginulih boraca kroz naša djelovanja otrgnemo iz zaborava sve stradale borce Vojske Republike Srpske, rekao je predsjednik Udruženja djece poginulih boraca Nasljeđe. Ukoliko budemo njegovali kulturu sjećanja, u povoljnijoj smo situaciji da štitimo i interese i na neki način i Republiku Srpsku i na neki način da sačuvamo identitet Republike Srpske i nas kao naciju. Dan odbrane grada Bijeljina obilježen je parastosom u crkvi Svetog Đorđa, a potom polaganjem vijenaca na centralni spomenik oslobodiocima iz odbrambeno-otadžbinskog rata.